Na platovu ispred kuće Simića sinoć je premijerno izvedena prva srpska opera Na uranku Stanislava Biničkog, a u produkciji Kulturnog centra Kruševac i Kruševačkog pozorišta. Režiju kruševačke premijere prve srpske opere potpisuje Dragoljub Bajić. Zajedničkim snagama Kulturni centar Kruševac i Kruševačko pozorište su radili na pripremi, a evo sad i na realizaciji opere, prve srpske opere Na uranku, autora Stanislava Biničkog, našeg Kruševljanina. Libreto je uradio Branislav Nušić, to je poznato, i evo zaista nam je drago što možemo da na ovoj otvorenoj sceni ispred kuće Simića prikažemo ovu operu, jer u stvari i tema ove opere odgovara toj epohi istorijskoj. Zaista je to velika nam je čast da eto po prvi put sa pozorištem učestvujemo na ovako jednom velikom projektu koje je podržalo i Ministarstvo kulture i informisanja pored grada Kruševca. Svakako da je opera značajna, da smo dali eto primat i našem velikom kompozitoru Stanislavu Biničkom, koji je zajedno sa Branislavom Nušićem ušao u jedan dijalog uopšte o našoj nacionalnoj svesti, o našem identitetu, o mentalitetu, takođe i o toj istoriji našoj po Turcima i kakvog je ona traga ostavila u stvari na sve nas. Tako da, u stvari, tu je reč i o jednom ljubavnom trouglu ispod kojeg se krije jedno pravo arheološko blago istorije našeg naroda. Ovim programom zvanično je završeno obeležavanje Vidovdana i jubileja 650 godina od osnivanja grada. Ты не можешь завершить.